Na području općine Kakanj u registar gazdinstava i registar klijenata, a prema podacima općinske nadležne službe, trenutno je upisano oko 2132 gazdinstva. Njihovi vlasnici dužni su svake godine ažurirati podatke u periodu od 1. januara do 31. marta tekuće godine. To ažuriranje se odnosi na promjene stanja u poljoprivrednom gazdinstvu, na primjer zasijane poljoprivredne kulture, planirane poljoprivredne kulture na poljoprivrednom zemljištu, broj stočnog fonda, promjene broja i vrste stočnog fonda, način korištenja zemljišta, posjedovno stanje itd. Do sada je, odnosno u prosjeku svake godine, na području općine Kakanj u registru poljoprivrednih gazdinstva i klijenata ažurira od 800 do 900 poljoprivrednih gazdinstava. Osim upisa u registar poljoprivrednih gazdinstava, postoji i pravilnik o upisu u registar pčelara i pčelinjaka u Federaciji Bosne i Hercegovine. U tom pravilniku su propisani uslovi na koji način se upisuju i ažuriraju podaci. Uslov za ažuriranje podataka u registru pčelara i pčelinjaka Federacije Bosne i Hercegovine je da je pčelar prethodno ažurirao podatke u registru poljoprivrednih gazdinstva i registru klijenata koji je zaključno sa 31. martom. Time stiče pravo da ažurira podatke u registru pčelara koji traje od 15. aprila do 15. maja tekuće godine. Do sada u nadležnoj službi u registru poljoprivrednih gazdinstava, odnosno registru pčelara i pčelinjaka, upisano je 182 pčelara i uglavnom oni svi ažuriraju podatke. Poljoprivrednici koji nisu upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata, a žele, mogu to učiniti tokom cijele godine, ali moraju ispuniti zakonom propisane uslove. U registar poljoprivrednih gazdinstava i klijenata mogu se upisati sva pravna i fizička lica koja posjeduju vlastito zemljište ili zemljište u posjedu ili uzeto pod zakup i mogu se upisati tokom cijele godine. Nakon upisa u registar poljoprivrednih gazdinstava i klijenata, poljoprivredno gazdinstvo dobija svoj evidencijski broj i potvrdu o upisu. Upis u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata kao i ažuriranje podataka vrši se svakim radnim danom u službi za privredu, urbanizam i zaštitu okoline općine Kakanj.